Znači, i dalje smo na katalogu za eksternu maturu u kantonu Sarajevo. Prelazimo na novu oblast, geometrija i stereometrijski elementi sa brojnim izrazima. Prvi zadatak, odnosno prvo pitanje kaže: zbir unutrašnjih uglova u trouglu je 360, 90, 180, 45 stepeni. Sada ćemo malo pojasniti neke stvari po pitanju zbira unutrašnjih uglova kod mnogougla. Znamo da je to jednako n-2 puta 180 stepeni. Onda je za trougao 3 minus 2 puta 180, 3 minus 2 je 1 puta 180 je 180, pa je odgovor pod C. Drugo pitanje kaže: ako je jedan vanjski ugao trougla jednak 90 stepeni, onda zbir dva njegova nesusjedna unutrašnja ugla iznosi koliko? Znamo da je zbir unutrašnjih uglova trouglu 180 stepeni, alfa znači plus beta plus gama je 180 stepeni. Isto tako znamo da je zbir unutrašnjeg i vanjskog ugla kod mnogougla isto 180 stepeni. Znači ako je alfa 1, 90 stepeni, onda je alfa jednako, znači 180 minus 90 i dobijemo da je alfa 90. Kada to vratimo gore u ovu prvu formulu, gdje imamo da je alfa plus beta plus gama jednako 180 stepeni, beta plus gama je jednako 180 minus 90, odnosno minus alfa, i to je 90 stepeni, pa je u ovom slučaju odgovor 90 stepeni. Treće pitanje, odnosno treći zadatak, kaže: u trouglu čije su stranice A 4 cm, B 4 cm i C 5 cm. Najveći ugao je. Znamo da je naspram najveće stranice najveći ugao, odnosno naspram najmanje stranice najmanji ugao, pa je najveći ugao gama, odnosno ugao koji je naspram stranice C. Četvrto pitanje kaže: trougao ABC je jednakokraki. Duž AB je osnovica tog trougla. Koje vrijednosti odgovaraju u uglovima alfa i beta ako je ugao gama 40 stepeni, znači ugao koji je naspram osnovici? Ok, kod jednakokrakog trougla uglovi na osnovici su jednaki, znači alfa je isto što i beta, dok je ugao naspram osnovice različit od njih. Znači alfa plus beta plus gama je 180 stepeni, alfa je jednako beta, to smo već rekli, znači imamo 2 alfa plus gama je jednako 180 stepeni, 2 alfa plus 40 stepeni, jer nam je rečeno da je gama 40 stepeni jednako 180, dobijemo da je 2 alfa jednako 140 stepeni, odnosno alfa 70 stepeni, pa su uglovi alfa i beta po 70 stepeni. I imamo posljednje pitanje, kaže: ako je unutrašnji ugao trougla 35 stepeni, onda je vanjski ugao tog trougla jednak, znači malo prije smo rekli da je zbir unutrašnjeg i vanjskog ugla 180 stepeni, znači pisali smo alfa plus alfa 1 jednako 180, to isto vrijedi i za beta plus beta 1 da je 180 stepeni, i za gama plus gama 1 također da je 180 stepeni, pa kada uvrstimo znači da je 35, što nam je beta dato 35 plus beta 1 jednako 180, dobijemo da je beta 1 jednako 180 minus 35, odnosno beta 1 145 stepeni.